Teški zločin u Sanskom mostu. Mehmed Vukalić, pomoćni radnik gimnazije u Sanskom mostu, ubio je jutros direktora te škole Nijaza Halilovića, profesoricu engleskog jezika Gordanu Midžan i sekretaricu Nisvetu Kljunić. Nakon počinjenog ubistva on je pokušao samoubistvo, ali je zadobio tjelesne povrede. Saznajemo da je u školi bilo i učenika. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uputio je saučešće porodicama nastradalih. Šta je motiv ovog krvavog pira, reći će nam Dragan Zrnić, koji od jutro sprati ovu tragičnu situaciju. Ekipa RTS-a bila je prva medijska ekipa koja se pojavila pred gimnazijom u Sanskom mostu neposredno nakon počinjenja zločina. Ovdje smo zatekli policiju sa dugim cijevima, brojne znatiželjne građane, ali i šokirane radnike škole. Pokušali smo da razgovaramo sa njima, međutim, ne samo da nisu htjeli da govore pred kamerom, nego ni neformalno nisu htjeli da razgovaraju sa njima. Ipak, susreli smo se sa bivšim direktorom škole koji je na tom mjestu bio do aprila ove godine, a sada je profesor hemije u gimnaziji. On kaže da je u trenutku pucnjave bio u susjednoj prostoriji. Ispričao nam je da je počinio zločina Mehmed Vukalić i ranije imao sukobe sa nekim radnicima škole zbog čega je to iziskivalo i disciplinske postupke. I sada je bio navodno bio na disciplinskom postupku, a u disciplinskoj komisiji bili su ubijeni direktor škole Nijaz Halilović, profesorka engleskog Gordana Midžić i sekretarica Niseta Kljujić. Ono što je sreća u nesreću u ovoj tragediji u Sanskom mostu jeste da je u trenutku pucnjave u školi su bili učenici koji su bili na popravnom ispitu. To nam je potvrdio direktor policije Unsko-Sanskog kantona, međutim, niko od njih nije stradao. Oni su bili u susjednoj prostoriji u mješovitoj školi koji je dio istog objekta, ali je susjedna prostorija. Više u prilogu. Pomoćni radnik gimnazije Mehmed Vukalić upao je sa automatskom puškom rano jutros na sastanak koji se održavao u školi i ciljano tražio direktora, sekretaricu i profesoricu engleskog jezika i tom prilikom pucao na njih i na licu mjesta ih ubio. Saznajemo da je potom pokušao da presudi sebi i ranio se u grudi. Građani šokirani. Grozno. Ne mogu da vjerujem. Poznao sam sve te ljude. Teško je sad pričati o tome. Razlog svega ovoga, ovo je mala čaršija, mal grad. Da bi mogli reći zašto. Ovo je jedna velika tragedija i za Sanski most i šire. Sve žrtve i domara škole poznavao je i bivši direktor i profesor hemije. Tvrdi, sa domarom je ranije bilo nesuglasica. Ovi su profesori, ovi su direktori. Nekad nešto pogađalo kad mu se kaže da treba uraditi. Jer on je trebao kao po njegovoj priči, kad je sam ja bio direktor, se mene žalio više puta. Trebao raditi kao kućni majstor, postavljan je kao čistač. To je njega uvijek izjedalo. Smatrao je da vrši se određeni pritisak na njega, a ova ekipa je ta koja je pokrenula disciplinsku protiv njega i to je ta inicirajuća kulminiralo. Građani ne pamte ovakvu tragediju koja se dogodila u Sanskom mostu, kaže načelnik opštine. Ovo je događaj koji je nas svi u Sanskom mostu jutro zatekao. Ovo je nešto na što ne možete biti pripremljeni, kao što ste sami rekli. Ovo je događaj koji se ne dešava često i gotovo da se ne pamti. Ono što je moja poruka građanima, ovo je izolovan slučaj. U policiji Unsko-Sanskog kantona kažu da je uviđaj završen i da se utvrđuju okolnosti ovog krivičnog dijela. Nezvanično, motiv za ovakav čin bila je Vukalićeva suspenzija, a tokom procesa suspenzije u komisiji su upravo bili ubijeni direktor škole Nijaz Halilović, profesorica engleskog Gordana Midžan i sekretar škole Nisveta Kljunić. U cilju istrage mi sad ne bi izlazili više sa detaljima u javnost. Istraga se poduzma pod nadzorom kantona tužilaštva Unsko-Sanskog kantona. Rekao sam da ćemo krimiškim istraživanjem utvrditi motive ovog događaja. Građani Sanskog mosta ne trebaju biti uznemireni koliko je to moguće u ovoj situaciji, obzirom da je sve ovo na neki način slobodno mogu reći pod kontrolom. Prema posljednjim informacijama, stanje ubice Mehmeda Vukalića je stabilno i on se nalazi na liječenju u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske u Banja Luci. Kako je saopšteno iz ove zdravstvene ustanove, on je u bolnicu primljen u svjesnom stanju, ima prostrelnu ranu grudnog koša i u planu je operativni zahvat. U toku je istraga koja bi trebalo da utvrdi sve okolnosti ovog tragičnog događaja.